Pirot je 2011. godine imao 57.928 stanovnika, od kojih 49,75% žena i 50,25% muškaraca. To su podaci poslednjeg popisa stanovništva, stanova i domaćinstava. Koliko ljudi živi na teritoriji Pirota, ali i Srbije, 11 godina kasnije, znaće se posle ovogodišnjeg popisa koji će biti u oktobru. U toku je prijavljivanje potencijalnih popisivača popunjavanjem online obrasca na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Prijavljivanje se završava 5. avgusta u 20 sati. Popis 2022, stat.gov.rs, sva uputstva su tamo data, postoje opšti uslovi koje kandidat mora da ispuni, takođe postoje i posebni uslovi, pravo prijave imaju sva zainteresovana lica bez obzira da li su u radnom odnosu ili ne, čak i penzioneri mogu da se prijave, videće tamo te uslove. Nakon toga sledi testiranje popisivača i sam izbor popisivača. Ukupno za grad Pirot potrebno je 102 popisivača. Posle izbora sledi petodnevna obuka popisivača koju će krajem avgusta realizovati 14 instruktora koji su već izabrani. Popisivači će za ovo jednomesečno angažovanje dobiti novčanu naknadu u proseku od oko 60.000 dinara. Svaki instruktor će tokom popisa kontrolisati rad po 7 popisivača. Grad će biti podeljen na određene teritorije po metodološkim uputstvama koje dobijamo od Republičkog zavoda i negde 23. septembra kreću baš aktivnosti na terenu i instruktorima i popisivačima, najpre obilazak terena, upoznavanje sa terenom i od 1. oktobra sam popis stanovništva na terenu. Iz Gradske popisne komisije pozivaju građane da sarađuju i pruže neophodne informacije popisivačima na terenu. Podaci iz popisa koristit će se isključivo u statističke svrhe i ne mogu se ustupati drugim pravnim i fizičkim licima, kao ni u svrhu utvrđivanja obaveza građana, ni kao dokaz za ostvarivanje prava građana, navode iz komisije.